Prva faza radova na izgradnji mesne kanalizacije u Beški je završena, ali izvođač radova, iako je u obavezi, nije vratio kolovoz u prvobitno stanje. Jedna od kritičnijih lokacija u selu je naselje Bikara, tačnije ulica Mike Antića. Stanovnici pomenute ulice kažu da je u toku obilnih padavina nemoguće prolaziti jednim delom ulice. Ovo je haos. Kad je kiša, problem je, mislim. Djeca ne mogu doći iz škole, ne mogu otići u školu, moram je vojesti. Tuda su ljudi letili, uletili kod komšije u avliju, da obiđu rupu i da ne poginu. Savet mesne zajednice Beška se više puta obraćao lokalnoj samoupravi kako bi se problem rešio. Član saveta Dalibor Petrović kaže da su žalbe građana u kancelariju mesne zajednice stizale svakodnevno. Stanovnici ulice Mike Antića su više puta i u mesnoj zajednici i preko sistema 48 prijavljivali probleme i žalili se, znači da posle radova izvođenja kanalizacije, kopanja kanalizacije se dešavaju ti problemi da su putevi neprohodni, skuplja se atmosferska voda i stvara problem pešacima, saobraćaju i ostalim vozilima. Nadležni iz Direkcije za izgradnju kažu da su obavešteni o problemu stanovnika ulice Mike Antića u Beški. Zamenik direktora tog javnog preduzeća Milivoj Simić je za radio televiziju Inđija rekao da će problem uskoro biti rešen. Mi imamo tu neke male probleme sa izvođačom, u suštini opštine Inđije su investitori na tom projektu. Veći deo investicije praktično finansira Fond za kapitalno ulaganje, negde oko 40 miliona, a opština Inđija finansira negde 17-17,5 miliona te prve faze kanalizacije u Beški. U suštini radovi su odrađeni, nadzor je imao svoje zamerke na radove koji su izvedeni i to je dostavljeno izvođaču radova. Oni su preuzeli na sebe obavezu da te zamerke isprave, da ih dovedu u red i nakon toga da se kompletno, znači, trasa gde je rađena fekalna kanalizacija vrati u prvobitno stanje. Simić je dodao da sličan problem postoji i u ostalim ulicama u Beški gde su bili radovi na izgradnji mesne kanalizacije, ali da će, kako je u obavezi, izvođač radova kolovoz vratiti u prvobitno stanje.